Novopazarci AI Star 37 i EI Star 41 nalaze se u grupi od 18 osoba iz raznih gradova Srbije koje su uhapšene zbog sumnje da su kontaktirale djecu putem interneta, snimale i širile dječju pornografiju. U saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova navodi se da su članovi te grupe izvršili krivična djela prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju, iskorišćavanje računarske mreže ili komunikacije drugim tehničkim sredstvima za izvršenje krivičnih dijela protiv polne slobode prema maloljetnom licu, polno uznemiravanje i prinuda. Kako se sumnja, oni su putem Facebooka stupili u komunikaciju sa maloljetnicom i zahtijevali da se fotografiše i snima naga, kao i da im fotografije i video zapise šalje putem ove društvene mreže. Također, kako se navodi u saopštenju, osumnjičeni su joj slali fotografije i video zapise pornografske sadržine i sa njom ugovarali sastanke radi seksualnog odnosa i iako im je ona na početku komunikacije predočila da ima 15 godina. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će biti privedeni nadležnom tužilaštvu.